Dobroveče, vi pratite vesti Radio televizije Stara Pazova za 12. januar 2022. godine. Nakon praznika došlo je do naglog pogoršavanja epidemijske situacije i u opštini Stara Pazova. Ohrabruje činjenica da je klinička slika obolelih nešto blaža u odnosu na prethodne talase. Izjavio je za Radio televiziju Stara Pazova dr. Petar Jovanović. Broj aktivnih slučajeva zaraze trenutno je 445. COVID ambulanta Staropazovačkog doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj je izuzetno opterećena. Stoga od danas u COVID-u rade 4 lekara u 2 smene. Prethodnog dana uzeto je 138 uzoraka za testiranje na COVID, od toga 81 je bio pozitivan. Danas je pregledan 231 pacijent. Doktor Zoran Bekić, koordinator punkta za vakcinaciju na Beogradskom sajmu i direktor Doma zdravlja Savski Venac, rekao je za RTS da zabrinjava broj inficiranih među onima koji prvi put dolaze na pregled. Državni sekretar Ministarstva zdravlja dr. Mirsad Đerlek je rekao da omikron soj koronavirusa ne treba podceniti, ali da je ipak slabiji i da je mnogo manji procenat hospitalizovanih pacijenata nego kada je delta soj u pitanju. Upozorava i da je post-COVID sindrom vrlo ozbiljna i zabrinjavajuća stvar. Vršilac dužnosti direktora Elektroprivrede Srbije Milorad Grčić podneo je ostavku, potvrđeno je RTS-u. U pismu ostavke pozvao je i na smenu Zorane Mihajlović da više ne bude zadužena za rudarstvo i energetiku u Srbiji. Mediji objavljuju i čitavo pismo Grčića, a Tanjug u EPS-u saznaje da je ostavka podneta uz komentar da je reč o ličnom činu. Iz EPS-a je saopšteno da se ispituje šta se dogodilo i koji je uzrok požara na odlagaču na kopu Tamnava Zapadno polje, kao i da su za ostale slučajeve nedavnih havarija podneli krivične prijave. Pokrajinska vlada donela je danas pokrajinski akcioni plan zapošljavanja u autonomnoj pokrajini Vojvodini za 2022. godinu, kojim se definišu ciljevi i prioriteti politike zapošljavanja i utvrđuju mere koje će biti realizovane kako bi se omogućilo održivo povećanje zaposlenosti u pokrajini. Za realizaciju mera zapošljavanja u ovoj godini obezbeđeno je 47,5 miliona dinara i to za subvencije nezaposlenim licima za samozapošljavanje, subvencije poslodavcima za zapošljavanje nezaposlenih lica, javne radove i stručnu praksu. Na referendumu zakazanom za nedelju građani Srbije će se izjašnjavati o aktu promene Ustava u delu koji se odnosi na izbor sudija. Ustav se menja u oblasti pravosuđa, dakle da bi se srpsko zakonodavstvo uskladilo sa evropskim u procesu pristupanja Srbije Evropskoj uniji, a promene se odnose na način izbora sudija i tužilaca kako bi se smanjio uticaj politike u ovom procesu. Njih više neće birati Skupština Srbije, već Visoki savet sudstva i Visoki savet tužilaca. Pravo glasa na referendumu koji je zakazan za 16. januar ove godine imaće 55.434 birača na teritoriji opštine Stara Pazova. Građani sa pravom glasa izjašnjavaće se na 53 biračka mesta kao i na prethodnim izborima. Jedina izmena se odnosi na Belegiš, gde će se biračko mesto umesto u Lovačkom domu nalaziti u novoj zgradi osnovne škole. Pripadnici saobraćajne policije Policijske uprave u Sremskoj Mitrovici su prilikom akcije pojačane kontrole saobraćaja u proteklih 10 dana otkrili i sankcionisali ukupno 2.319 saobraćajnih prekršaja na području Srema. Otkriveno je 1.336 prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine, 150 prekršaja vožnje pod uticajem alkohola, kao i 16 prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Registrovan je 561 prekršaj nevezivanja sigurnosnog pojasa, 54 prekršaja upotrebe mobilnog telefona u toku vožnje, kao i 7 prekršaja nepropisnog prevoženja dece.
Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je 11. januara ove godine raspisao prvi javni konkurs za dodelu sredstava organizacijama i udruženjima građana za sprovođenje programa od javnog interesa na teritoriji opštine Stara Pazova u 2022. godini. Konkurs je otvoren do 26. januara i objavljuje se na zvaničnoj internet stranici opštine Stara Pazova i oglasnoj tabli opštinske uprave. Po ovom javnom konkursu planirana su sredstva u iznosu od 59 miliona dinara i to u oblasti zaštite životne sredine 10 miliona, u oblasti socijalne zaštite 30 miliona, a u oblasti kulture 19 miliona dinara. Konkursna dokumentacija se može preuzeti svakog dana u terminu od 7 do 15 časova na infopultu opštine Stara Pazova, kao i na zvaničnoj internet stranici opštine Stara Pazova, a prijave sa navedenom dokumentacijom predaju se u zatvorenoj koverti lično ili putem pošte na adresu opština Stara Pazova, Stara Pazova, Svetosavska 11. Također do 26. januara otvoren je i prvi javni konkurs za dodelu sredstava crkvama i verskim zajednicama u 2022. godini. Pravo na dodelu sredstava putem ovog javnog konkursa imaju crkve i verske zajednice koje su određene kao tradicionalne zakonom o crkvama i verskim zajednicama koje se nalaze na teritoriji opštine ili koje program od javnog interesa realizuju na teritoriji opštine Stara Pazova. Budžetom opštine za ovu godinu za ovu namenu planirano je 83 miliona dinara. Sredstva će biti dodeljena za izgradnju ili obnovu verskih objekata, investiciono i tekuće održavanje, za dobrotvorne, edukativne i naučne delatnosti. Odluka o nastavku drugog polugodišta biće doneta sljedeće sedmice, najavio je danas pomoćnik ministra prosvete Miloš Blagojević, dodajući da će se o vraćanju u klupe osnovaca u Vojvodini razgovarati ove nedelje. Blagojević za TV Prva navodi da se tim zadužen za praćenje epidemiološke situacije u obrazovnom sistemu sastaje četvrtkom i najavljuje da će se ovog četvrtka razgovarati o tome da li će se osnovci u Vojvodini vratiti u školske klupe kada im prođe raspust. U Novom Sadu sutra, dakle 13. januara, svečano će biti otvorena godina titule Evropske prestonice kulture i to u okviru programskog luka Doček sa kojim su Novosađani i njihovi gosti zaplovili u 2022. godinu. Kao jedinstvena proslava u Evropi, Doček luka dve umetnosti, dva pisma, dve nove godine, dva dana, dva računanja vremena, pa će tako Doček 7530 doneti svojevrsnu proslavu koja pomera granice i staviti Novi Sad u centar evropskog kulturnog života. U Vojki će se sutra održati tradicionalni izbor najuspešnijih Vojčana. Svečanost se organizuje za doček pravoslavne nove godine ili na Mali Božić sa ciljem da se nagrade i podstaknu na dalji rad meštani u oblasti poljoprivrede, privrede, ekologije, kulture i sporta. Nagrađeni će svoja priznanja dobiti dakle sutra sa početkom u 18 časova u zgradi Doma kulture u Vojki. Srpskog tenisera Dušana Lajovića noćas očekuje meč protiv Amerikanca Maksima Kresija u osmini finala ATP turnira u Sidneju. Lajović je trenutno 43. igrač na svetu, dok je Kresi na 75. poziciji. Pobednika ovog duela u četvrtfinalu dočekuje Britanac Daniel Evans, 26. igrač sveta. Turnir u Sidneju se igra za nagradni fond od 521.000 dolara. Sutra jutro veoma hladno sa umerenim i jakim mrazem. U Staroj Pazovi i okolini temperatura od minus 4 do minus 1, ali se očekuju duži sunčani intervali. Toliko u vestima za večeras. Hvala na pažnji.